Evo Bajić će dobiti šansu umjesto kapitena Edina Džeke, koji zaslužuje naravno aplauze sa tribina od navijača. Edin Džeko, zaštitni znak ove reprezentacije, kapiten. Čovjek koji zaista se nesebično daje kada je naš tim u pitanju. U 60. minuti napušta susret. Evo, aplauze sa tribina za našeg fudbalskog majstora. Malo je stao gol u reprezentaciji, ali bit će to već u Ligi nacija. Rijad Bajić ima pola sata priliku da pokaže šta zna u ovoj utakmici. Možda i dobije neku priliku. U svakom slučaju, on je tu uz reprezentaciju. Vidimo ovaj korner, dobro za Šunjića.